U hali sportova svečano je otvoren 13. Međunarodni regionalni sajam privrede koji je okupio oko 200 izlagača iz 8 zemalja. Vodeća tema ovogodišnjeg sajma je uticaj IT sektora i digitalizacije na razvoj privrede i saradnje obrazovanja i privrede. Subotički sajam privrede otvorio gradonačelnik Bogdan Laban. Sajam u Subotici mesto je susretanja i povezivanja privrednika. Manifestacija na kojoj se razmenjuju ideje, informacije, znanja i iskustva, mesto gde se uspostavljaju poslovni kontakti. Značaj Subotičkog sajma, podsjetit ću, ogleda se i u činjenici da promoviše strateške ciljeve u oblasti privrede ovog regiona, usaglašene sa privrednom politikom naše zemlje. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma je Italija, a ove godine Srbija i Italija obeležavaju dva značajna jubileja, 140 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa i 10 godina strateškog partnerstva. Želeo bih da kažem da je Italija veoma značajan partner za Srbiju, da mnoga italijanska preduzeća posluju u Vojvodini. Ovde u Subotici ih ima desetak, nadamo se da će ih biti još i nadamo se da će se ova saradnja nadalje razvijati. Potpredsednik pokrajinske vlade Ivan Đoković zahvalio se Italiji na partnerstvu u organizaciji ovog sajma i podsjetio da je Italija strateški investitor na teritoriji naše zemlje i Vojvodine. Što se tiče Vojvodine, italijanske investicije, odnosno investicije italijanske kompanije, su na drugom mestu sa 9,7% učešća u direktnim investicijama. Preko 842 miliona je do sada investirano, uglavnom u agroindustriju, sektor oplemenjivanja, ali i finansijski sektor u Vojvodini, i sigurno možemo da potvrdimo da je Italija, pored tog finansijskog učešća i prisustva u našoj pokrajini, jedan značajan politički, kulturološki, ali i partner na svim onim drugim osnovama koje su socijalna nadgradnja nad biznisom. Na 13. Međunarodnom regionalnom sajmu privrede učestvuje oko 200 izlagača iz Italije, Slovenije, Mađarske, Hrvatske, Republike Srpske, Crne Gore, Češke i Srbije. Tokom sajma bit će upriličeni brojni prateći programi, poslovni forum i stručna predavanja. Imaćemo privredni forum u toku sutrašnjeg dana, tu će se pridružiti i još privrednih delegacija koje nisu učesnici kao izlagači. I evo da kažem, jedan uspešan dan na sajmu. Pozivam sve sugrađane, pozivam sve ljude iz regiona da posete Subotički sajam. 13. Međunarodni regionalni sajam privrede u Subotici biće otvoren do subote 1. juna.